Eselamu alejkum i dobroveče. Pratite Info IC. U svojem budžet općine Kakanj u iznosu od 27 miliona konvertibilnih maraka. Penzioneri traže mogućnosti za vanredno povećanje penzija. Blagi rast broja oboljelih, veći broj teških kliničkih slika. Deficitarna zanimanja se svake godine mijenjaju. Općinsko vijeće Kakanj je na četvrtoj redovnoj sjednici usvojilo budžet općine Kakanj za 2021. godinu. Budžet iznosi 27 miliona i 147 hiljada konvertibilnih maraka i za nešto više od 2 miliona manji je u odnosu na prošlogodišnji budžet. Karakteristika ovogodišnjeg općinskog budžeta je ta da je budžet za oko 2 miliona konvertibilnih maraka manji u odnosu na plan prihoda iz 2020. godine, kako pojašnjavaju u nadležnoj općinskoj službi, iako manji u odnosu na prošlogodišnji, budžet općine Kakanje znatno je veći u poređenju sa budžetima drugih općina. Razlog tome je veliki udio namjenskih sredstava u budžetu općine Kakanj. To su sredstva koncesija, sredstva vodnih naknada, sredstva cestarina, sredstva fonda okoliša koje su ove godine posebno velika, iznose preko 4 miliona maraka. Radi se o tome da su ta sredstva planirana redovna u iznosu od 1.600.000 maraka i sredstva po dodatnoj tužbi koju je Zeničko-dobojski kanton imao protiv elektroprivrede Bosne i Hercegovine i koja je u fazi realizacije i plaćanja, tako da ta dodatna sredstva u fondu okoliša iznose preko 2.100.000 maraka, mi tolika sredstva očekujemo. Realizacija prošlogodišnjeg budžeta iznosi oko 20 miliona konvertibilnih maraka od planiranih 29 miliona, što je, kako je pojašnjeno, razlog za opreznije planiranje prihoda i rashoda u budžetu. Iznosi predviđeni za posticaj u poljoprivredi i za podršku boračkoj populaciji ostali su na prošlogodišnjem nivou, dok su sredstva za stipendije i druge slične programe povećana. Ima tu i socijalnog karaktera i razvojnog karaktera kod pitanja poljoprivrede. Privrede, taj dio nismo dirali, on je ostao na istom iznosu kao i prethodnih godina, smatrajući da u ovoj godini, kad nas čeka još uvijek problem pandemije, treba da ulažemo u naša radna mjesta, treba da pomognemo malim privrednicima, treba da pomognemo poljoprivrednicima, našim stočarima. Tu vidimo perspektivu u ovoj godini da prebrodimo ova teška vremena. Naravno, velika su tu izdvajanja uvijek i za stipendije, povećali smo iznos za studentske i đačke stipendije. Također, transferi boračkim organizacijama ostali su isti. Morali smo smanjivati na određenim stavkama, morali smo povećavati na nekim stavkama udruženjima građana, obzirom na prethodni mjeseci govoranciju oko rudarske glazbe i svakako sufinansiranju boravka djece u privatnim vrtićima. Općinsko vijeće Kakanj bi na narednim sjednicama trebalo donijeti preko 10 programa utroška sredstava u kojima će biti konkretizovani pojedinačni projekti. Pandemija koronavirusa i svi problemi koje ona donosi odrazit će se i na zakonom predviđeno redovno povećanje, odnosno usklađivanje penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine, do kojeg ove godine neće doći. Ipak, penzioneri će u zakonskim rješenjima tražiti mogućnosti za vanredno povećanje penzija za ovu godinu, te poručuju da dostignuti nivo isplata penzija nije upitna. Ove godine za sigurno nema redovnog usklađivanja penzija. Razlog toga jeste pad ekonomije. Pandemija, nažalost, koronavirusa uradila svoje. Pad ekonomije, pad BDP-a, pad troškova života. Penzije, zagarantovane su zakonom, penzija isplata na vrijeme, penzija je na dostignutom nivou. Nema niko pravo više prepadati penzioneri sa umanjenjem penzija. A isto s ovoga mjesta mogu im poručiti da mogu očekivati vanredno usklađivanje penzija, kako sam i rekao, ne možete save sam, skupa sa vladom federacije, federalnim zavodom PIO MIO, savez radi na korekciji, maloj korekciji člana 80 u zakonu PIO MIO, koji se odnosi na vanredno usklađivanje penzija i možemo očekivati do kraja aprila vanredno usklađivanje, ali kojim procentom to ne bi. Govorio, ne može niko ni reći sigurno.
Ministar zdravstva i predsjednik kriznog štaba Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona dr. Adnan Jupić istakao je da je epidemiološka situacija u ovom kantonu nepovoljna, ali ipak stabilna, te da se posljednjih desetak dana bilježi blagi rast broja oboljelih, samim tim i broja bolničkih pacijenata, kao i ostatku države i zemljama okruženja. U Zeničko-Dobojskom kantonu javlja se malo veći broj teških kliničkih slika pacijenata oboljelih od koronavirusa, istakao je dr. Adnan Jupić, ministar zdravstva i predsjednik kriznog štaba Zeničko-Dobojskog kantona. Ali hvala Bogu i znatno manja smrtnost nego u proteklom periodu, tako da mislim da je zdravstveni sistem ovoga momenta spreman da odgovori ovom povećanom izazovu nešto većem broju oboljelih pacijenata. Naglasio je da stanje iziskuje dodatni oprez i poštivanje epidemioloških mjera, održavanje socijalne distance, nošenje zaštitnih maski i izbjegavanje masovnih okupljanja. Jupić je ponovio da je Zeničko-Dobojski kanton spreman za proces imunizacije stanovništva protiv virusa COVID-19, ali da kantoni ne mogu uticati na brzinu nabavke i distribucije vakcina. Apsolutno smo usmjereni i opredjeljeni na međunarodni sporazum, to je ovaj COVAX. Mislim da je to najbrži i najbolji put da se ovaj problem koji se rješava na državnim nivoima i u drugim državama, pojedini gradovi ili regije ne kupuju vakcine, nego to ide sa nivoa države, da će se to riješiti. Istakao je da će se do isporuke vakcine nastaviti raditi na promociji imunizacije, jer broj građana koji su iskazali spremnost za vakcinaciju u dosadašnje dvije ankete još uvijek nije u skladu sa očekivanjima. Kada su u pitanju zdravstvene ustanove, za vakcinaciju se izjasnilo između 60 i 70% zdravstvenih radnika. Deficitarna zanimanja na području općine Kakanj mijenjaju se svake godine shodno potrebama tržišta rada. Općina Kakanj unazad dvije godine stipendira učenike prvih razreda i studente prvog ciklusa studija koji se odluče za zanimanje koje se smatra deficitarnim. Određena zanimanja nakon nekoliko godina prestaju biti deficitarna zanimanja zbog želje učenika i studenata da se obrazuju i usavršavaju za ista. S druge strane, određena zanimanja već nekoliko godina unazad nose epitet deficitarnih zbog nezainteresiranosti mladih da rade takve poslove. Kada je pitan deficitarna zanimanja u okviru visoke stručne spreme, mogli bismo reći da je to doktor medicine, profesor matematike, profesor fizike, elektroinženjer, inženjer prehrambene tehnologije. Od srednje stručne spreme deficitarna zanimanja su farmaceutski tehničar, medicinski tehničar, sanitarni tehničar, stomatološka sestra i prehrambeni tehničar. Od kave spreme deficitarna zanimanja su keramičar, bušač, armirač, šivač, krojač, kozmetičar, kovač i limar. U drugom dijelu emisije Info IC pogledajte. Izabrani najbolji sportisti općine Kakanj za 2020. godinu. Gradska biblioteka upriličila prigodan program povodom Dana nezavisnosti. Komunalno preduzeće Alba realizovalo još jedan ekološki projekat. Održana naučno-stručna konferencija sa međunarodnim učešćem. U organizaciji općine Kakanj i Sportskog saveza općine Kakanj upriličena je tradicionalna manifestacija proglašenja najboljih sportista općine Kakanj za 2020. godinu. Najbolji senior je Belmin Kobilica iz fudbalskog kluba Rudar Kakanj, dok je najbolja seniorka Merijema Fezić iz tekvando Nur Kakanj. Za najboljeg juniora proglašen je Adin Fazlić iz odbojkaškog kluba Kakanj 78, a titula najbolje juniorke pripala je Rijaldi Buza. Specijalna nagrada za životno djelo dodijeljena je Ibrahimu Demiru. Pojava pandemije koronavirusa u 2020. godini i sportistima je uzrokovala značajne probleme u njihovim sportskim aktivnostima. Ipak, određeni sportski događaji kao i takmičenja su održani, te su sportisti u prošloj godini imali priliku za ostvarivanje zacrtanih ciljeva. Upravo oni najbolji su nagrađeni za postignute rezultate na tradicionalnoj manifestaciji izbora najboljih sportista i sportskih organizacija općine Kakanj za 2020. godinu. Za najboljeg sportistu proglašen je Belmin Kobilica, kapiten fudbalskog kluba Rudar i vođa ekipe koja je jesenji viceprvak Prve lige Federacije Bosne i Hercegovine.
Najuspješnija sportistkinja je Merijema Fejzić, članica tekvando kluba NUR, koja je u 2020. godini osvojila srebrnu medalju na federalnom i bronzanu na državnom prvenstvu. Prije svega želio da se zahvalim žiriju koji je upravo izabrao mene za najuspješnijeg sportistu 2020. godine, koja je stvarno bila teška za sve zbog situacije koja je, odnosno korone, i sigurno da je teško bilo i fudbalskom klubu Rudar da igra sezonu. A mi smo, eto, nakon 16 godina ostvarili možda i najbolji uspjeh, to jest na drugom smo mjestu gdje zaostajemo bod za Posušjem. Naravno da znači puno. Za 2020. godinu zbog korone nije bilo mnogo takmičenja, međutim, ipak su bila neka, to je federalno prvenstvo gdje sam osvojila drugo mjesto, državno prvenstvo na kojem sam zauzela treće mjesto i na klubskom turniru sam osvojila prvo mjesto. Najbolji junior je Adin Fazlić, član odbojkaškog kluba Kakanj 78, dok je najbolja juniorka Rialda Buza, federalna i državna prvakinja u tekvando i članica Fight Akademije Rudar. Za najboljeg sportistu u invalidnom sportu proglašen je Samir Mehinović iz kluba invalida sjedeće odbojke Kakanj 92 za postignute rezultate u višeboju, kuglanju, sjedećoj odbojci i na mnogim turnirima, kako domaćim, tako i međunarodnim. Ovo je četvrti puta u mojoj dugogodišnjoj karijeri da sam proglašen za najuspješnijeg sportistu za osobe s invaliditetom. Jako sam ponosan i sretan. Ovom prilikom se zahvalio svim mojim saigračima, upravi kluba, treneru i svim ostalima. Najbolji trener u prošloj godini je Mensur Bajtarević, član kuglaškog kluba Rudar od 1984. godine, sa kojim je ostvario brojne uspjehe i trenutno je trener ovog kluba. Priznanje za najboljeg sportskog radnika pripalo je Mirnesu Buzi, sportskom direktoru fudbalskog kluba Rudar i koordinatoru za sport. Specijalna nagrada za životno djelo pripala je Ibrahimu Demiru. Specijalno priznanje za doprinos sportu kroz medije dodijeljeno je Kakanjskom informativno-zabavnom portalu. Ulična trka Kakanj za 5 sportski je događaj godine. Izbor najboljih sportista i sportskih organizacija i ove godine je podržala općina Kakanj. Mi nismo željeli da odustajemo od tradicije koju imamo, da izaberemo najbolje sportiste, sportiskinje i sportske kolektivne i za 2020. godinu. Svakako da će općina Kakanj i dalje biti suport i podrška svim našim sportskim i pojedincima i klubovima. U znak tome jeste i jučerašnje usvajanje budžeta općine Kakanj, gdje smo opredijelili opet značajne sredstva za sport i sportske organizacije, odnosno bitne događaje u okviru sporta. Na ovogodišnjoj manifestaciji zaslužena pažnja poklonjena je i onim najmlađim sportistima, mladim nadama. U povodu 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine u prostorijama javne ustanove Gradska biblioteka Kakanj upriličen je program pod nazivom Bosna i Hercegovina, moja kuća, moja sloboda. U okviru programa održana je radionica namijenjena učenicima 2. razreda osnovne škole Hamdija Kreševljaković. Učenici su tokom radionice imali priliku iznijeti svoje mišljenje i razgovarati na temu šta za njih predstavlja domovina Bosna i Hercegovina. Svi su bili složni u jednom, da je Bosna i Hercegovina lijepa zemlja i da je trebaju čuvati i njegovati svako na svoj način. Danas smo u gradskoj biblioteki radili Moja domovina, moja sloboda. Bilo mi je prelijepo, zabavio sam se. Ne znam šta da kažem, baš je bilo, nevjerovatno je bilo, oduševio sam se prezentaciji. Za mene bi to značilo kao, to je moja kuća u kojoj ja živim i ne mogu da izađem iz nje. Stalo mi je u srcu. Cilj radionice je kod učenika razviti osjećaj ljubavi i poštovanja prema domovini Bosni i Hercegovini, te na pristupačan, interesantan i zabavan način kroz razne aktivnosti ukazati na značaj obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, ali i ostalih važnih datuma u historiji Bosne i Hercegovine. Učenici su simbolično preko njima poznatih pojmova i vizualnih elemenata povezali da je Bosna i Hercegovina stvari domovina u kojoj žive, u kojoj se osjećaju slobodno i koju vole i poštuju. Obzirom da su oni mali i da dosta toga ne razumiju,
Rekla bih da je umjetnost spustiti se, odnosno što profesor rekao, podići se na nivo djeteta uzrasta drugog razreda i objasniti važne teme o kojima se treba svakodnevno pričati. Ja mislim da je današnja radionica u stvari uspjela da predoči toj djeci šta je dan nezavisnosti, šta znači nezavisnost, a poruke koje su poslali su baš onako pravo oličenje njihove pažnje u toku ovih 45 minuta i vjerujem da će i u narednom periodu i svaki put kad dođe dan nezavisnosti da će sjeti današnjeg dana i da će sve ono što su naučili danas od malih nogu usavršavati s godinama, pa i poslije kad postaju ozbiljniji i u stvari shvataju o čemu se radi, da će učiniti i dati sve od sebe da to bude što bolje. I ovoga puta poslane su poruke da je Bosna i Hercegovina suverena, jedinstvena i nedjeljiva demokratska država svih građana koji u njoj žive, zasnovana na slobodama i pravima čovjeka i građanina, na vladavini prava i na socijalnoj pravdi. Komunalno preduzeće Alba Zenica u proteklom periodu realizovalo je jednogodišnji projekat pod nazivom Učestvuj u pravilnom postupanju sa otpadom, recikliraj. Cilj projekta je podizanje svijesti o mjestu i važnosti ispravnog postupanja sa otpadom. Projekat je implementiran sredstvima Fonda za zaštitu okoliša Federacije BiH. Ciljana grupa bilo je stanovništvo grada Zenice s posebnim akcentom na mlade generacije. Ovakvi projekti od velikog su značaja jer je jedna od važnijih uloga komunalnih preduzeća zaštita okoliša kao i adekvatno odlaganje i selektovanje otpada. Samo zajedničkim djelovanjem pojedinaca, ali i cjelokupne društvene zajednice, moguće je uticati na zaštitu i očuvanje životne sredine. Projekat je napravljen za potrebe povećanja javne svijesti o načinu postupanja sa otpadom, prvenstveno komunalnim otpadom, namijenjene stanovništvima Zenice, o stanovništvu Zenice, s tim da su ciljne skupine malo mlađe, to je predškolski i školski uzrast, a inače ima sadržaje koji su namijenjeni svima. U sklopu projekta napravljena je digitalna platforma, to jest internetska stranica i mobilna aplikacija koja će korisnicima omogućiti direktniji pristup svim uslugama ovog komunalnog preduzeća. Također, u okviru projekta Učestvuj u pravilnom odlaganju sa otpadom, recikliraj, nastala je i publikacija Kamo sa otpadom, koja informira o vrstama otpada koji nastaju u domaćinstvima, njihovim osobinama i načinu postupanja. Dio projekta je isto tako mobilna aplikacija u sklopu tih digitalne platforme koju smo napravili, koja će omogućiti svakom korisniku, znači svakom onom ko ima ugovor sa nama, omogućuje se pristup u mobilnu aplikaciju, odnosno svakom stanovniku ili građanu, gdje će on moći direktno da ostvari kontakt, dobije informacije koje su mu interesantne, vremenu odvoza, načinu postupanja, stanje njegovog računa ili možda neku uslugu iz drugih usluga ili druge djelatnosti koje mi radimo, nešto možda za uređenje zelenih površina, čišćenje, odvoz ili iseljenje i tako. Sve ono što smo mi u stanju da pružimo, recimo zimsku službu. Količina otpada se stalno povećava, uprkos brojnim upozorenjima ekologa. Izbjegavanje i smanjenje nastanka smeća, kao i njegovo iskorištavanje, počinje u svakom domaćinstvu. Potrebno je djelovati organizovano i zajednički, počev od onih koji donose odluke iz ove oblasti, preko proizvođača, distributera i trgovaca, pa sve do potrošača. Islamski pedagoški fakultet Univerziteta u Zenici organizovao je jednodnevnu naučno-stručnu konferenciju s međunarodnim učešćem na temu psihološka i duhovna zaštita i podrška u kriznim situacijama. Pokrovitelj konferencije je Reis Ulema Husein Efendija Kavazović u saradnji sa Upravom za obrazovanje i nauku Rijasita Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini.
Naučno-stručna konferencija okupila je učesnike iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije i Švicarske, koji su predavanja održali putem informaciono-komunikacijskih tehnologija Zoom aplikacijom. Osnovni zadatak svih učesnika konferencije bio je ukazati na prevencijski aspekt psihološkog i duhovnog osnaživanja društva i pojedinca za adekvatno suočavanje sa kriznim situacijama, te istaknuti ulogu psihoterapijskih tehnika i duhovnosti u zaštiti i podršci osobama u kriznim životnim situacijama. Rezultati statistički pokazuju da je došlo do značajnog povećanja određenih ponašanja koji jednostavno nisu dobra u kontekstu ove pandemije. Dakle, postavlja se pitanje koliko u stvari nama vjera može religioznost pomoći u ovom kontekstu. Zbog toga smo odlučili da danas propitamo ulogu fenomena religioznosti u stabilizaciji i mentalnom zdravlju savremenog čovjeka. Duhovna i snaga vjere pojedinca imaju preventivnu ulogu i osnažujući su faktor u kriznim situacijama i životnim izazovima. Psihologija je iznjedrila niz prevencijskih programa i psihoterapijskih tehnika koji su u funkciji jačanja protektivnih faktora pojedinca u suočavanju s izazovima te podrške i tretmana osoba koje u stresnim životnim situacijama imaju teškoće u svom ukupnom funkcionisanju. Upravo jedna od rizičnih situacija sa kojom se svijet suočio u posljednje vrijeme je pandemija koronavirusa, koja se odrazila kako na sve sfere života, tako i na psihološko stanje čovjeka. Ono što mi možemo uraditi jeste da pokušamo da se zaštitimo u ovom sad stanju u kojem jesmo, da prihvatimo situaciju u kojoj jesmo i organizujemo svoj život u skladu s tim i da nađemo sisteme podrške koji će nam na neki način očuvati nas, da preživimo ovo ne samo u fizičkom, nego bome i u ovom mentalnom i psihološkom smislu. Naučno-stručna konferencija bila je prilika i da se afirmira ideja osnivanja novog odsjeka na Islamskom pedagoškom fakultetu, odsjeka za psihologiju koji će se prema mišljenju dekana ovog fakulteta baviti ovom i sličnom tematikom. Konferencija je održana pod pokroviteljstvom Reisu Leme Huseina Efendije Kavazovića i Uprave za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Gledali ste Info IC. Hvala vam za pažnju i doviđenja.